U skladu sa potrebom unapređenja privredne teritorije sliva reke Save od njenog izvora do ušća, tokom aprila 2007. godine potpisan je od strane 17 privrednih komora iz Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije protokol o regionalnoj saradnji članica projekta Ekonomska regija u slivu reke Save. Privredni značaj ovog projekta ogleda se u činjenici da je njime obuhvaćeno područje sa 6,8 miliona stanovnika i preko 140 hiljada preduzeća. Dosta stvari je odrađeno, tako da kažem, i u kataloškom smislu, u digitalnom smislu, kao što recimo preduzetnički vodič svih tih komora, odnosno svih privrednika u slivu reke Save, to je jedno. I drugo, napravili smo jedan atlas reke Save. Predstavnici privrednih komora posjetili su i regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi, a na sednici foruma ekonomske regije u slivu reke Sava, održanoj u Staroj Pazovi, predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović upoznao ih je sa geografskim položajem, putnom infrastrukturom opštine i povoljnim privrednim okruženjem, o čemu svedoči i činjenica da na teritoriji opštine posluje preko 90 stranih kompanija. Završavamo 15. oktobra petlju kod Nove Pazove, treću petlju na autoputu E75 na teritoriji naše opštine, što je veoma doprinosi razvoju privrede i da investitori pogotovo iz Evrope i iz inostranstva dolaze. Na sastanku su razmotrene mogućnosti dalje saradnje i rešenja problema sa kojima se susreće komorski sistem. Kod nas je neobavezno članstvo, što znači da mnogo privrednika se odlučilo da ne treba komore uopšte, makar treba, jer sve aktivnosti koje komore rade u smislu promjene zakona, izboljšanje poslovne okoline i tako dalje, one se odnose i imaju efekta za sve privrednike. Definitivno u suradnji u smislu industrijske suradnje, znači od toga da jasno imamo interes prodavati naše proizvode, ali i uvoziti kvalitetne proizvode iz drugih zemalja, do zajedničkih nastupa na trećim tržištima. Na primjer, u građevinarstvu nama nedostaju radnici, znamo da negdje ih ima možda nezaposlenih, pa vjerujem na tim projektima infrastrukture na kojima smo nekad bili vrlo uspješni na trećim tržištima, možemo uspostaviti suradnju i u buduće. Iako kroz opštinu Stara Pazova ne protiče reka Sava, članice ekonomske regije u slivu reke Save izrazile su interesovanje za saradnjom i u ovom delu Srema.